Mile Vasić, koji je uhapšen po nalogu Prvog osnovnog javnog tužilaštva u Beogradu zbog sumnje da je brutalno pretukao nevenčanu suprugu i naneo joj teške povrede, rođeni je brat poznatih reality učesnika Mike i Gibe Vasića iz Prokuplja, koji su u međuvremenu promijenili pol i zovu se Ivana i Ana. Kako prenose Vasice, sumnjiči da je počinio krivično delo nasilja u porodici i to zbog toga što je žena s kojom živi u iznajmljenom stanu u Beogradu plesala na slavi sa njegovim rođakom. Prvo osnovno javno tužilaštvo u Beogradu, podsjetimo, saopštilo je da je krivično delo zbog kog je uhapšen počinio tako što je u stanu u kom zajedno žive posle proslave krsne slave prvo došlo do verbalne rasprave, da bi otvorenim i zatvorenim šakama kao i makazicama za nokte naneo ženi višestruke povrede po licu i levoj i desnoj podlaktici i popucale kapilare u predelu očiju kao i prelom rebara. Prilikom saslušanja osumnjičeni je prisustvovao braniocima po službenoj dužnosti, izneo odbranu i delimično priznao izvršene krivična dela koja mu je stavljena na teret, nakon čega je tužilaštvo podnijelo predlog Prvom osnovnom sudu u Beogradu za određivanje pritvora u trajanju od 30 dana. Tužilaštvo je ovakav predlog podnijelo imajući u vidu da postoje okolnosti koje ukazuju da bi okrivljeni boravkom na slobodi ponovio delo koje mu je stavljeno na teret, s obzirom na to da je ranije dva put već bio osuđivan zbog istog krivičnog dela.